Na početku sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona, ministar zdravstva Tuzlanskog kantona Božo Jurić upoznao je zastupnike sa trenutnom epidemiološkom situacijom. Kao razlog za povećanje broja oboljelih naveo je nepoštivanje važećih epidemioloških mjera te činjenicu da u Bosnu i Hercegovinu strani državljani ulaze bez kontrole o epidemiološkom statusu. Istaknuo je i da je snadjevenost zaštitnom opremom zadovoljavajuća, te da Tuzlanski kanton ima dovoljno PCR testova. Istaknuo je i da je 70% bolničkih kapaciteta na Tuzlanskom kantonu popunjeno. Jurić navodi i da je u suzbijanju pandemije najvažnija vakcinacija, a do sada je na Tuzlanskom kantonu želju za vakcinacijom izrazilo 33.000 osoba koje spadaju u rizične kategorije. Ono što ću istaći je da smo dobili određene donacije, dakle, koje su došle i na Tuzlanski kanton, da je vakcinacija počela kad su u pitanju i završena, kad je u pitanju onaj dio zdravstvenog osoblja koji se prijavio za vakcinaciju. Završena je vakcinacija u domovima za stara i iznemogla lica, dakle, štićenika i radnika koji su tamo radi. I u narednim dozama će se krenuti sukcesivno u vakcinaciju ostalih prioritetnih skupina. Zastupnici su upoznati sa činjenicom da je opterećenje zdravstvenih radnika trenutno jedan od najvećih problema. Prema podacima, 23% svih zdravstvenih radnika na Tuzlanskom kantonu oboljelo je od COVID-19. Nakon što su upoznati sa trenutnom situacijom koju je izazvao COVID, zastupnici su mahom govorili o načinima djelovanja kako bi se sačuvali ljudski životi, ali i privreda na Tuzlanskom kantonu. Ono na što smo mi kao klub poslanika SDP-a insistirali je prije svega da se akcenat baci na nabavku vakcina, prije svega da jedan zaključak uputimo prema federalnoj vladi i državnim institucijama da se ubrzaju ovi procesi i da se uklone politikantska ili političke zapreke kada je u pitanju nabavka vakcina. Iz kluba poslanika Pokreta demokratske akcije ukazali su na to da je u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine za pomoć kantonima u Federaciji u borbi protiv koronavirusa predviđeno 200 miliona maraka. I mi kao najmnogoljudniji kanton trebali bi da povučemo realno između 40 i 50 miliona sredstava kada je u pitanju pandemija, pomoć privredi, pomoć obrazovanju na prostoru Tuzlanskog kantona. Klub poslanika SDA uputio je set mjera koje se odnose na jačanje zdravstvenog sistema, pomoć stanovništvu te pomoć privredi. Tražili smo od Ministarstva zdravstva i od ministra zdravstva TK da koordinira rad svih COVID ambulanti na nivou TK, te da se donesu standardi koji će odrediti koliko je to propisano prostora u te COVID ambulante, koliko treba dakle opreme i kakve opreme te koji kadar treba tamo da radi. Iz kluba zastupnika Stranke za Bosnu i Hercegovinu u Skupštini Tuzlanskog kantona poručuju da je pitanje vakcinacije na nivou Federacije Bosne i Hercegovine krajnje ispolitizirano. Mi dolazimo u situaciju da tri najmnogoljudnija kantona će doći u takvu poziciju da će vrlo moguće biti zadnji vakcinisani i to zadnje vakcinisanje je pitanje kada će biti. Dakle, bojimo se da ovo postaje jedno vrlo ozbiljno političko pitanje, više ono nije samo zdravstveno. Opstrukciju nabavke vakcina kao problem za zdravstveni sistem navode i UDF. Mislim da jedini spas koji mi imamo jeste da nabavimo vakcine što hitnije. Sve ostalog je presipanje i šupljeg u prazno. Mi vidimo divljanje cijena. Isto kao u ratu imamo ratne profitere koji se bogate, imamo ljude koji umiru i koji trpe. Pandemija je globalni problem, te bi kao pomoć zdravstvenom sistemu na Tuzlanskom kantonu trebalo naći načina da se zaposli zdravstveni kadar koji se nalazi na evidencijama službi za zapošljavanje. Stav poslanika je i da se u borbu protiv COVID-a trebaju aktivnije uključiti privatne zdravstvene ustanove. Epidemija je pokazala da ne poznaje ni stranke, ne poznaje ni entitete, ne poznaje. Epidemija je pohvatila sve ljude i ono što je najgore, ona je sada, nakon godinu dana se dokazalo da ta epidemija djeluje i na, ajde kažemo, na djecu, a i na nas starije. Ova vlada i Skupština Tuzlanskog kantona mora uputiti, odnosno i resorni ministar, jednu jasnu i oštru naredbu prema privatnim zdravstvenim ustanovama, jer ako mogu da rade na komercijalnom osnovi, kada su svi programi na UKC-u suspendovani koji se tiču hladnog i toplog programa, oni pružaju usluge
nesmetano i time ostvaruju ekstra profit. To je problem širi od naših kantona, znači problem za čitav svijet, tako i za naš kanton. I drago mi je da nije bilo tog političkog djelovanja u smislu opstrukcija i u smislu populizma. Jedinstven stav svih zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona je da zaključci sa današnje sjednice budu upućeni prema vladi Tuzlanskog kantona, koja će ih razmotriti i sačiniti informaciju o tome šta je moguće realizovati. Svi zajedno smo predložili sve što mislimo, sugerisali sve što mislimo, a onda će nam vlada i krizni štab predložiti konkretne mjere na bazi svega ovo što smo mi rekli i ja sam siguran da će to ponovo biti jedan vid zajedničkog djelovanja i na sljedećoj sjednici. Današnja sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona pokazala je jedinstvo zakonodavne izvršne vlasti Tuzlanskog kantona, koje je usmjereno na poboljšanje epidemiološke situacije i zaštitu života građana.